Kristina Novicka je stara 30 godina. Pronađena je u svom domu u Bodrumu u subotu, a mediji prenose da je umrla nekoliko dana ranije. Ulazna vrata su bila zaključena ključem iznutra. Prozori su također bili osigurani iznutra, a nije bilo traga nikakvoj borbi. Lokalna policija kaže da slučaj istražuje kao samoubistvo, ali njeni prijatelji kažu da se Kristina, koja je volila život i bila radosna, nikada ne bi ubila. Međutim, dodali su da je bila tajnovita u vezi sa svojim privatnim životom u Turskoj, gdje je živjela i radila kao prevodilac i instruktorka plesa. Ne vjerujemo da je izvršila samoubistvo, rekao jedan prijatelj. Izveštaj navode da turska policija vjeruje da je bila depresivna usled manjka posla zbog pandemije, ali tačan uzrok smrti još nije utvrđen. Međutim, njeni prijatelji i ovo negiraju i kažu da nije izvršila samoubistvo zbog pandemije. Nakon što porodici prijatelji nisu mogli da je dobiju, pozvali su policiju, koja je Kristinu pronašla kako sedi na stolici na sred sobe. Ruke su joj bile vezane iz leđa, a na glavi je imala kesu. Njeno telo poslato je na obdukciju. Turska policija izjavila kako se na snimku sa nadzorne kamere vidi da nije imala posetu otkako je dostavljena hrana 31. decembra. Njeno telo pronađeno je u subotu.